Jedinice grupe Centar osujetile su 6 pokušaja napada oružanih snaga Ukrajine u području Torskog rejona i Srebrijanske šume, Krasnolimanskom pravcu, rekao je portparol grupe Aleksandar Savčuk. Na Krasnolimanskom pravcu grupe Centar artiljerija i jurišni avioni osujetili su 6 pokušaja napada jurišnih odreda 63. i 67. mehanizovane brigade oruženih snaga Ukrajine i 12. brigade za specijalne operacije Azov, to je teroristička organizacija koja je zabranjena u Rusiji, u oblasti Torskog i Srebrijanske šume, rekao je Savčuk. Prema njegovim rečima, gubici ukrajinskih snaga iznosili su oko 60 vojnika. Uništeno je borbeno oklopno vozilo Kozak i kamionet, dodao je Savčuk. Savčuk je istakao da je avijacija iz grupe Centar iznela napade na komandne centre i osmatračnice oružanih snaga Ukrajine u rejonu sela Srebrijanka, koje se nalazi u Donjeckoj Narodnoj Republici. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.